A sada ono što želim da vam pokažem, to je jednostavno bolest do koje ne treba ni u kom slučaju da dođete. A to je, ne daj Bože, da vam se dogodi da ste toliko zapustili svoje bubrege da je došlo do toga da se vaša krv prečišćava preko veštačkog bubrega. Obično je bubrežna insuficijencija zanemarena i u svetu i kod nas. Jednostavno je to jedna podmukla bolest koju retko se otkrije na vreme. Moj gost danas je čovek koji poznaje ovu materiju. On je internista, nefrolog i to je profesor dr. Rajko Hrvačević. Šta je ono, profesore, što bi vi rekli prvenstveno lekarima opšte prakse? Jer se njima desi da oni to ne primete. Šta je ono što bi rekli svojim kolegama? Koju instrukciju bi im dali? Pa znate kako vi ste prikazali upravo jednog pacijenta koji je u fazi terminalne bubrežne insuficijencije kada je jedino lečenje dijaliza ili transplantacija bubrega. Međutim, na svakog od ovih pacijenata koji se dijalizira imate 100 bolesnika koji imaju hroničnu bubrežnu insuficijenciju i koji su sutra potencijalni kandidati za lečenje dijalizom i transplantacijom. I upravo ste postavili suštinsko pitanje kako na vreme prepoznati tu bolest i šta uraditi da odložimo ovu terminalnu fazu, odnosno potrebu za lečenjem dijalizom ili transplantacijom bubrega. Naravno, pre toga idealno bi bilo ukoliko možemo da sprečimo uopšte da ne dođe do hronične bubrežne insuficijencije, ali to, nažalost, uvijek nije moguće, pogotovo kod nekih hereditarnih bolesti, kod nekih upalnih bolesti. Vidite, tako profesore, to je bolest kod koje, da li postoje uopšte neki simptomi? Razumete? Kada je u pitanju... Nema svako, ne znam, bubrežni napad ili kamen u bubregu ili neke bolove. Nema ništa. A to se pojavi i to treba primetiti. Kako? Ali znate kako? Hronična bubrežna insuficijencija je jedan sindrom. Znači, postoje niz oboljenja. Skoro svaka hronična bolest bubrega dovodi do hronične bubrežne insuficijencije kao krajnje konsekvence. Prema tome, te osnovne bolesti imaju simptome koje na vreme morate prepoznati. Sama hronična bubrežna insuficijencija, što se također ponekad dešava, koje ne znamo uzrok, zapravo nema neke simptome. Ona ima uglavnom asimptomatičan tok. A simptomi se pojavljuju tek u fazi kada se priprema, odnosno kada postoji potreba da se pređe na lečenje dijalizom i transplantacijom. I to onda budu simptomi. Šta vi gledate, na primjer, kada pacijent dođe i kažete da uradi, na primjer, običan nalaz, ne znam, urina i običan nalaz krvi, ono tradicionalno. Šta vi tražite da se uradi? Šta su za vas parametri da bi to... Htio sam ipak da vam kažem da postoje neki simptomi koji su, mada suptilni, koje pacijenti vrlo često previde ili ne daju im dovoljno pažnje. Ne samo pacijenti, nego, nažalost, i neki lekari. I ti pacijenti, kada su u pitanju bubrežne, ti simptomi kada su u pitanju bubrežne bolesti, su obično tupi tišteći bolovi, diskretni otoci, očni kapak kao jutarnjim satima. Gde boli? Gde boli kad boli? U slabinama. Ovde? Tupi je straga. Straga su slabine. Tu? Aha, pozdrav. Da. Dobro. Zatim promjene u izgledu mokraće. Mokraće bude mutna ili krvava. Učestalo smokranje semenja. Tamna i svetla? Tamna. U terminalnim fazama bubrežne insuficijencije ona bude potpuno svetla. Onda učestalo mokranje je jako važan simptom. Pogotovo u ženskoj populaciji. Za muškarce je nekako uobičajeno ukoliko imaju problem sa prostatom pa ustaju noću češće da mokre, ali kada se to javlja kod žena, onda je to skoro sigurno znak ili hronične bubrežne insuficijencije ili šećerne bolesti. Tako, to su neki fini simptomi koji pacijenta ipak, ukoliko je zdravstveno prosvećen, treba da odvedu na neke preglede. Ako pričamo o minimumu nekih pregleda, vi ste upravo pomenuli, to bi bilo da se izmeri krvni pritisak, dakle jedan pregled kod lekara opšte prakse, da se izmeri krvni pritisak, da se odredi serumski kreatinin, to je nama jedan parametar iz koga mi vidimo kakva je bubrežna funkcija, a zahvaljujući tom parametru postoji neke formule gdje se mnogo preciznije može izračunati stopa ili jačina glomeruluske filtracije, što je mnogo preciznija funkcija mere bubrežne funkcije u odnosu na sam serumski kreatinin, i da se uradi pregled prvog jutarnjeg urina. Ukoliko još to može da se pridoda i ultrazvučni pregled, onda smo zaista napravili jednu lepezu pregleda sa kojima ne može da nam promakne nikakva hronična bolest bubrega. Da li vi mislite da je to kod nas... Da, kako da vam kažem, te analize su danas jako jeftine, čak i u privatnim laboratorijama. Relativno jeftine, zaista, u odnosu na neke analize koje su... Vidite,
Da li mislite da je kod nas bubrežna insuficijencija češća nego u drugim državama? Pa, teško je to reći, nažalost. Ne zaboravite endemsku nefropatiju. Tokom, da, i nju ne računate. Slažem se, ali tokom posljednjih par decenija mi imamo jednu zaista, imamo nagli porast broja bolesnika sa hroničnom bubrežnom insuficijencijom. I sada vi u svijetu svaki deseti bolesnik, svaki deseti stanovnik, svaka deseta osoba ima hroničnu bubrežnu insuficijenciju. Dakle, 10% svjetske populacije, 600 miliona ljudi ima hroničnu bubrežnu insuficijenciju. Čekajte, od čega je to? U našoj zemlji bi to bilo otprilike negdje oko 450 ljudi, 450 hiljada ljudi. A to je užasno. To je užasno. I mi govorimo, u nefrološkoj zajednici se priča o epidemiji hronične bubrežne insuficijencije i to je veliki problem. To povezujete sa čim? To je veliki zdravstveni problem i veliki ekonomski problem. Jer lečenje terminalne bubrežne insuficijencije dijalizom i transplantacijom spada u skupe metode lečenja. E, ovaj porast se povezuje sa porastom broja oboljelih od šećerne bolesti i povišenog krvnog pritiska. Zašto ne kažete? I zapravo danas su to najčešće bolesti koje dovode do terminalne i hronične pa i terminalne bubrežne insuficijencije. Zašto kao osoba koja zna šta radi, koja poznaje profesiju savršeno, ne izgovorite da je jesti slatko, non-stop, strašno. Jel smete to da pa, kažete? Znate kako, naravno, ali ima mnogo drugih preventivnih mjera, ako ćemo da pričamo o preventivnim mjerama, znate, koje treba upražnjavati da bi se izbjegla hronična bubrežna bolest. Na prvom mjestu je to adekvatan unos tečnosti. Činjenica je da, ja znam to iz svoje prakse, da ljudi generalno unose manje, malo tečnosti. Mi moramo unositi dnevno tečnosti u tolikoj meri da dnevna diureza ili dnevna količina mokraće bude najmanje 2 litra, ako ne i više. Znači mora da se izmokri 2 litra, jest. A koliko da se popije? Pa to zavisi od godišnjeg doba. Ako je leto, znate, vi gubite telesnu tečnost iznojenjem i disanjem, onda treba popiti više. Ako je zimski period, manje. Kažite. Onda to mora da, naravno, da se uračuna sva tečnost. Tečnost iz supe, iz mleka i jogurta, ne samo voda. Ali uglavnom dnevna diureza treba da bude preko 2 litra, poželjno preko 2,5 litra. Ovako. Šta je ono što bi vi rekli, kako često čovjek treba da se kontroliše? Kako često treba da vidi lekara, bez obzira kako se osjeća? To zavisi od toga o kojoj populaciji... Idemo redom. Znači, od 20 do 30... Mladi ljudi, pa skoro da im ne trebaju kontrolu. Od 30 do 40? Već posle 40. godine, oni spadaju u takozvane rizične grupe za hroničnu bubrežnu insuficijenciju. I ne samo oni, nego svi pacijenti. Od 40 do 50? Svi pacijenti koji imaju povišen krvni pritisak, koji imaju šećernu bolest, koji imaju porodičnu amnezu, znači neko sa bubrežnom bolešću u porodici, koji su nekad imali problem sa bubrezima, pacijenti koji su gojazni, pacijenti koji uzmeju nekontrolisano lekove. Moramo ovdje posebno naglasiti, to se često dešava, to vidimo u kliničkoj praksi, da pacijenti nekontrolisano uzmeju takozvane nesteroidne antiaromatike tipa diklofena, brufena. Nije mu dobro, on popije lek, a nije svestan lekarskog recepta, to su jako ozbiljni lekovi koji mogu dovesti do hronične bubrežne insuficijencije ili ukoliko ona postoji, mogu da je pogoršaju. Kako ste krenuli, oni preko 60 treba da sede non stop u domu zdravlja? Preko 65. godine oni također spadaju u rizičnu grupu i moraju najmanje jednom godišnje da se kontrolišu kod lekara i da urade laboratorijske analize o kojima smo govorili. Profesore Hrvačević, mnogo vam hvala, ćete doći opet. Znate kako, užasno je, vidite, vrlo je važno kada lekar dođe i onda savjetuje gledalište. Je li tako? Apsolutno. Mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vam.